Poboljšanje materijalno-socijalnog položaja zaposlenih u kulturi je tema o kojoj se govorilo na sastanku predstavnika Saveza samostalnih sindikata Srbije, Samostalnog sindikata kulture, Konfederacije slobodnih sindikata i predstavnika Ministarstva kulture i informisanja. Svake godine predstavnici ovih sindikata daju predloge sa izmenama i dopunama kolektivnih ugovora kojim se poboljšava radno-pravna zaštita zaposlenih. Na sastanku su usaglašeni stavovi, kaže potpredsednik Samostalnog sindikata kulture Srbije Jovan Dinčić dogovorili bi, usaglasili da sada maksimalni broj dana za korišćenje godišnjeg odmora bude 35 radnih dana i da na školsku spremu po jedan dan se dobije više. Ako je do sada bilo na sedmi stepen školske spreme četiri dana, sada je pet i tako naniže po jedan dan. Uh, što se tiče toplog obroka i regresa, vidjet ćemo šta će ministarstvo financija uh, o tome reći. Nadamo se da, pošto smo stavili da može, ako se obezvede sredstvo i ako dozvoli uh, državni organ, hebalitaciju uh, kod, kod poveda, kod zaposlenih, kod članova uh, porodice, do iznosa uh, prosječne zarade, odnosno brut, brutu prosječne zarade. Imamo isto kod elementarnih šteta, do sada nije bilo takstilno nabrojeno, znači imali smo nedavno poplave u našem kraju, pa imamo bujične poplave, pa klizište i tako dalje, nabrajamo puno toga. Dinčić podsjeća da je krajem prošle godine potpisan poseban kolektivni ugovor za ustanove kulture koji se odnosi na mesečnu naknadu zaposlenog zbog obolevanja od koronavirusa. Jedan od tih zahteva je bio da se, pošto je korona zahvatila tijelu, ceo svet da ljudi koji obole od korone ili budu zaraženi ili bliski, bliski rođaci, prijatelji bili u kontaktu pa po osnovu toga bili obavezni da odsustuju sa posla, imaju nakonu zarade od 100%. Mi smo to 26. decembra potpisali pod hitno Na sastanku je dat predlog o isplati 100% zarade zaposlenima u kulturi za sve pandemije ili zaraze koje se proglase na teritoriji Republike Srbije.